Sa više od 2080 dućana u 56 zemalja, Decathlon je najveći retailer sportske opreme u svijetu. Na razini Decathlon grupacije težimo ostvariti poslovnu transformaciju koja ima za cilj do 2026. godine poboljšati održivost poslovanja. Stoga aktivno radimo na smanjenju CO2 emisije kroz razvoj ljudi, očuvanje prirode i stvaranje održive vrijednosti kako bismo smanjili negativni utjecaj na naš planet i ujedno smanjili operativne troškove. Prepoznajući važnost energetske učinkovitosti, odlučili smo se na strateško partnerstvo sa Schneider Electricom kao vodećim brendom u digitalnoj transformaciji i automatizaciji upravljanja energijom. Željeli smo implementirati sustav za nadzor potrošnje električne energije, takozvani EcoStruxure Energy Hub, kako bismo mogli pratiti potrošnju na razini svake poslovnice. U prvoj fazi projekta smo u Decathlon trgovinama u postojeće instalacije implementirali EcoStruxure sustav te PowerLogic PowerTech proizvode. Prikupljeni podaci pohranjeni su u EcoStruxure Energy Hub online bazu i ukazali su nam gdje je sustav bio zablokiran i zbog čega je potrošnja bila neočekivano veća od planirane. Dugoročan plan nam je također u ovaj proces uključiti i sve naše zaposlenike. Stoga ćemo ih u narednom periodu, u suradnji upravo sa Schneider Electricom, educirati o prednostima efikasnije uporabe energije, koristeći EcoStruxure Energy Hub sustav. Partnerstvo sa Schneider Electricom omogućilo nam je da budemo dio promjene koju želimo postići na razini Decathlon grupacije i doprinesemo smanjenju našeg CO2 otiska i svi se radujemo završetku projekta koje je planiran do kraja 2023. godine.